Svetoga Duha. Hristos se rodi. Vaistinu se Hristos rodi da čoveka preporodi. Vaistinu se Hristos rodi, primi sve naše na sebe osim grijeha, u svemu postade sličan nama, da bi čoveku doneo sve darove neba i onaj najvišeniji dar, život večni u carstvu svome. Vaistinu se Hristos rodi i dođe u ovaj grešni svet sa nebeskih visina, da čoveka obasja svojom evanđelskom svetlošću. Jer do Gospoda Hrista, braćo i sestre, rod ljudski je bio u tami i senci smrti i otkuda zrači do svetlosti božanske. Sve tamno, sve truležno, sve smradno, sve hladno u tamnici greha u koju je sam zapao, proteravši grehom svojim u raju Boga sa zemlje na nebo. Vaistinu se Hristos rodio i došao u našu zemaljsku nizinu, da čoveka obasja svojom božanskom, da čoveka zagreje svojom božanskom toplotom, njega koji je bio jedna ledenica greha, besplodan, mrtav, kao priroda u toku zime. Gospod ga je zagreo svojom božanskom toplotom i obasio svojom božanskom svetlošću, doneo mu proleće večnog života. I od Gospoda Hrista čovjek Bogu prinosi krupne plodove vrlina, svetih evanđelskih vrlina, koje do tada nije mogao da prinese zbog grehova svojih. Gospod ga je otkupio, Gospod ga je pomirio sa Bogom, Gospod Hristos, spasitelj naš, čije ime Isus znači spasitelj. Sve je to Gospod, braći i sestre, doneo rodu ljudskom. Doneo mi, dakle, radost veliku, kako su anđeli javili pastirima. Evo, kažu oni, javim vam radost veliku, jer on se u Vitlehemu rodio spas. A evo znaka, naćete dete povijeno, položeno u jasle. Tada su anđeli zapevali onu radosnu pesmu: slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Među ljudima dobra volja, dakle, dobra volja da se služi Bogu, da se prihvati njegovo sveto evanđelje i da se živi po njegovim zapovestima. To znači među ljudima dobra volja. Dobra volja da služe Bogu svome, tim srcem, svom dušom i svim umom svojim. Da čovjek živi samo Bogu, da čovjek ima Hristov, da može da kaže, Pavle, mi Hristov imamo. Da čovjek može da kaže, a što živim ja, ne živim više ja, nego u meni živi Hristos. Bog je došao u ovaj svet da bi osnovao crkvu svoju koja je telo njegovo, da čovjek bude ud u tom presvetom telu crkve. Bog je došao na zemlju da čovjeku otvori put ka drvetu života. On je to drvo života, braćo i sestre, Gospod Isus Hristos. A raj u kojem se to drvo nalazi jeste crkva Božija. Dakle, od Gospoda Isusa Hrista, plameni heruvim koji je sa mačem stajao u ulasku u raja da sprečava pristup drvetu života, uklonjen je. Nadalje se čovjek hrani drvetom života, Gospodom Isusom Hristom. Evo, na Božić, mnogi su uzeli od te svete hrane, jeli iz tog svetog drveta, pričestili se prečistim telom njegovim, prečistom krvlju njegovom na svetoj liturgiji. I ovo mala deca danas sjediniši su sa Gospodom savršeno, pristupili drvetu života, dobili rajsko blaženstvo i oni ga zaista u prvoj mjeri osjećaju zbog čistote srca svoga. I svaki čovjek koji se očisti od strasti, od grehova, zaista osjeća radost Božića, osjeća i zna šta je Gospod doneo rođenjem svojim.
Gospod je došao u ovaj svet da u čoveku obnovi obraz svoj. Je čovjek stvoren po slici i prilici Božjoj. Čovjek ga je grijehom ukaljao, katrnom grijehu uprljao dušu svoju, potamnio lik Božji u sebi. A Gospod Hristos došao da čovjeku da sva sredstva, sve te tajne, sve te vrline u crkvi svojoj, da njima leči dušu svoju, da čisti ikonu Božju od katrna grijeha. I zaista od Gospoda Isusa Hrista mnogi su postali slični njemu. Poverili u njegovo sveto evanđelje, lečili se pršnje zapovesti njegovih svetim pričešćem, svetim tajnama i svetim vrlinama i obnovili lik Božji u sebi. Evo danas slavimo jednog velikog ugodnika Božjeg, svetog prvomučenika arhidijakona Stefana, koji je zaista ličio na spasitelja svoga. Odbacio svaku crtu đavolsku, gordost, neposlušnost, neverije, slastoljublje, slaboljublje i ukrasio se evanjelskim vrlinama, verom, ljubavlju, smirenjem, prošlošću, uzdržanjem. Zaista ličio na Gospoda svoga u pravoj meri. Evo, on, budući obnovljen čovjek, govori svojim sunarodnicima da su oni bogubice, da su ubili spasitelja svoga, Mesiju, koga su toliko čekali. Zbog takvih njegovih reči, oni ga u zlobi svojoj i osudiše na smrt, na kamenovanje. I dok je on bio pod kamenjem, pod udarcima svojih sunarodnika, nebo mu se otvorilo. I on kaže, gle, vidim Sina čovečeg, kako stoji s desne strane Boga. To je njegova čista duša vidjela i objavila svojim sunarodnicima. Nisu to prihvatili, naprotiv, kao bogohulnika i kao ono koji hulila Mojsej i Zakon, ubili su ga. Tako je sveti Stefan postao prvi mučenik za Hrista. Zbog toga se on naziva i prvomučenikom, naziva se arhidjakonom zbog toga što je strane svetih apostola bio rukopoložen za službu sirotima u Jerusalimu. Za njim su posle toga krenuli mnogi sveti mučenici i broj se ne zna, braćo i sestre, od današnjega dana. Svi oni, na čelu sa svetim Stefanom prvomučenikom, jesu svedoci Boga čoveka Hrista, Bogomladenca Hrista, svedoci koji su veru svoju zapečatili krvlju svojom. Njega, kao svoje krstno ime, mnogi slave u našem narodu. On je krstno ime i našeg oca Simeona. Neka bi Gospod njegovim molitvama, ocu Simeonu i svima koji slave svetog Stefana kao krstnu slavu, podario sva nebeska blaga i ono najvišenije blago, život večni u carstvu svome. A svima vam, braćo i sestre, neka je sretan i blagosloven ovaj današnji praznik, da vas Gospod sve blagoslovi, da vas Gospod ukrepi za život u Bogu, da vas Gospod molitvom svetog Stefana ukrasi svakom evanđelskom vrlinom, da svi budemo naslednici života večnog. Amin. Bože daj. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Sretan i blagosloven praznik, sretna slava Oče Svetoga.